na našem imanju OPG Prpić, uz to što uzgajamo jagode, batat, krumpir, grah, uzgajamo i malo neobičnu sortu za kontinentalni dio Hrvatske, to su lubenice. Uzgajamo sortu All Sweet i ove godine, budući da je bila malo otežana, očekujemo urod od nekih 10 tona. Ova sorta lubenica, znači njihov prosjek je težina negdje oko 10 kila, a evo ovdje držimo baš jednog kapitalca i onako moja procjena je nekih tako 17 kila. Naše lubenice dolaze na red kada prođu morske, znači dalmatinske, tako da je početkom jeseni zainteresiranost za naše lubenice velika.